Večeras Tvorkinu ćemo uživati u dokumentarnom filmu Modri kavez koji je posvećen emotivnom životu pomoraca i koji je zapravo jedna topla obiteljska priča koja progovara o svemu o čemu se do sada šutjelo, a moja je velika čast kao čerka pomorca da sam na neki način progovorila o tim stvarima i izbližila se sa brojnim obiteljima koje proživljavaju isto. Zapravo to nije tuga, to je više jedan osjećaj nedostatka koji se razvije kroz takav način života i evo kroz 95 minuta Modro kaveza ćemo malo pričati o tom. Na 30 godina smo odrastali praktički mama, sestra i ja same i tako da je to nekako bio prirodni tijek stvari, skoro sada mi se čini kad je cijela ta bitka oko realizacije Modro kaveza završila. Zapravo cijeli proces je u početku bio, ljudi su bili skeptični, rekli su, mladi će jedna žena snimiti film o pomorcima, ali zapravo nisu shvatili da ja ne želim pričati o tome koliko je ljudi nezaposleno, koliko je ljudi nesretno, nego da želim pričati o tome koliko ljudi proživljava i šta proživljava prilikom tih rastanaka i sastanaka. Tako da Modri kavez je atipičan toliko što nije obilježen vremenom u kojem živimo, nego je zapravo priča koja je bezvremena i mislim da će sada ili prije 100 godina ili za 100 godina moći komunicirati na jednak način srcem. Ja sam u svojoj knjizi koja je izašla uz Modri kavez, redateljski memoari put u Modri kavez, zapravo progovorila o tome što znači ta cijela složenica Modri kavez. Kada sam tek krenula pisati o filmu pale stavke o tome što želim da predstavlja Modri kavez, nisam uopće imala dileme kad sam završila tekst o filmu, samo sam dodala na početku taj naslov jer zapravo modrina i dubina predstavlja nešto nedodirljivo, nešto tajanstveno, što uistinu taj pomorački život je, bez obzira koliko se o njemu priča u jednom onom prizemnom aspektu, s druge strane on ima jednu cijelu duhovnu notu o kojoj nije do sada progovoreno, baš kao što more ima svoju dubinu o kojoj se ne priča često, a kavez je sama činjenica da smo na neki način zatvoreni u tom jednom životnom obrascu koji se ponavlja iz mjeseca u mjesec i iz njega se u stvari kad se jedan put uđe jako teško izlazi. Išli smo, odnosno nekako sam gledateljski zamislila film kroz različite emotivne cjeline, tako da u filmu ima onako što se kaže i soli i papra, začinjen je i sa tugom i sa radošću i sa adrenalinom koji je zapravo sastavni dio pomoračkog poziva, sa obiteljskom toplinom, sa jednim evociranjem godina i godina koje su provedene na takav način razdvajanjem i sastavljanjem opet iz početka. Tako da 12 priča povezuje sve ta jedna nota zajednička i obitelji koje su opstale, a s druge strane, osim svega toga, naravno postoji i jedan kompletni aranžman, kako ja zovem Modro kaveza, koji je jako individualan u cjelini, kao što ste rekli, zapravo jako ga je lako povezati što tih 12 priča čini zapravo jednom cjelinu. Ekipa je složena, to je jako puno ljudi, entuzijasta od moje mame producentice koja je napravila nevjerojatan posao, cijelo vrijeme podupirala je mene i projekt i sve skupa, tate koji je 30 godina na moru i dao mi jednu neiscrpnu inspiraciju, sestre koja je grafički dizajner, koja je napravila vizualni identitet Modro kaveza, moje modre obitelji, kako ja zovem, to su Facebook prijatelji, svi koji su svojim entuzijazmom iz dana u dan činili priču sve ljepšom. Tu je Sandro Baraba, moj montažer s kojim je zapravo bio jedan ogroman užitak raditi, Darko Štroponja, direktor fotografije, Ozren Glaser i Nikola Đaja kao glazbenici koji su napravili predivan soundtrack Modroga kaveza. U svakom slučaju jedna velika ekipa, studio Čelija iz Sarajeva koji je zaslužen za sound design. Stvarno sam ponosna, okupio se jedan prekrasan tim i vjerujem da ćemo i u buduće ovako dobro surađivati. Modri kavez je do sada bio u Cineplexu, 12 dana je punio kina, u međuvremenu nas je dokumentarni net proglasio za 10 najboljih dokumentarnih filmova u 2015. u Hrvatskoj. To nam je bila stvarno velika čast, jedno određeno emotivno i duhovno priznanje. Nakon toga sada smo u četvrtak na Lastovu, pa smo bili u Dubrovniku, u Šibeniku, idemo u Zadar u drugi mjesec. Nekako sam donijela neku, ajmo reći, profesionalnu odluku da film ne putuje samo kroz festivale, nego da se odmah implementira tamo gdje mu mjesto, kroz ljude koji su tako živjeli. Nisam htjela da to bude jedan onako elitistički projekt za filmsku publiku, nego zapravo nešto što će disati i pulsirati skupa sa ljudima koji su živjeli pomorački život.